Malinović. Može do kraja Malinović, ne može Terzić. Evo gola i Igor Mandić se upisuje u listu strelaca. Igor Mandić, nekada nogometaš banjalučkog borca. Igrao i za Metalurg. I to je jedno onako poprilično novo lice u našoj reprezentaciji. Napravio je Bilal Šuman tu onako nešto širu bazu. Rekao sam da ima Vranješa, Vegara, Tarabokije, Nujića zbog povreda. Možda još nekoliko igrača koji su bili na pripremama, koji se nisu skidali večeras. Moguće da neko od njih dobije šansu i u Ostravi. Biće 9 metara. Najmalo. Ili ne? Biće žuti karton za Šemcova. Nešto je tu razgovarao sa Tomom Vodopivecom, delegatom. Držao je ovu zelenu tablu sa slovom T. Mislio sam da će biti timeout, ali predomislio se. Domovo do pijec nekada i sam sudija. Sudio svoje vreme na utakmicu u Lukavcu naše reprezentacije. A evo Murića. Osma odbrana, ušao je u seriju, ali ipak kasno. Perić ne može to na crtu, ali evo Hercega. Perić, Herceg, Malinović. Sada timeout traži Bilal Šuman. Možda imamo dva ili tri rata. Svaki gol nam je zlatna vrijeda. Dajte, ne smijemo teške greške praviti. Ajde da radimo. Daćemo. Petri. Mirko, ostani na ovdje. Dino si ovdje. Hoću se radim u četiri visoko stopa. Četiri visoko i Dino. Ti u sredinu stani. Ideš na to. Ajde, trči nazad. Ajmo. Хорошо, когда они вас возьмут персонально в кулак, как играет, я для этого выпуск. Еще раз, Марин, Марин, спокойно, надо бежать, все, топим время, давай, пошли. Dvije minute su do kraja, 31-25, spominjao sam tu tabelu treće plasiranih. Svaki gol je izuzetno bitan, gol razlika na kraju može biti presudna, stoga svakako se ne treba predavati. Treba sa što moguće manje golova izgubiti ovu utakmicu, ali jednostavno bez energije smo u napadu. Poprilično lagano, odbrana Bjelorusije rješava sve situacije i evo na 90 sekundi do kraja ili 95-6 razlike imaju Bjelorusi, organizuju mirno napad i Bjelorusi će večeras proslaviti plasman na prvenstvo Evrope. Odbranio je Burić, možemo li do laganog gola. Senjamin na kraju, nije ni ovo ušlo, nevjerovatno. Nevjerovatno da i ovo nije gol, jednostavno nema koncentracije, dosta tehničkih pogrešaka, dosta promašenih zicera i na kraju treba biti džentlmen, treba biti sportista, treba pružiti ruku Bjelorusima koji su večeras bili bolji, koji večeras zasluženo slave pobjedu i slave plasman na prvenstvu Evrope. Mi ćemo čekati nedjelju i nadam se u nedjelju slaviti. Evo Malinovića, možemo li konačno do gola? Rekao sam, svaki gol je bitan. Jednostavno, kada se bude pravila ta tabela, vrlo važno će biti i sa kakvom gol razlikom završimo. Ovo je vjerovatno posljednja akcija Slavije dole Bjelorusi. Možete vidjeti u dnu ekrana. Perić, Herceg.
Herceg, nije ni ovo gol, ostaćemo na 25 pogodaka, Bjelorusi čini se neće žuriti. Bjelorusi tradicionalno teža kriva, ali to ostaćemo na toj samo jednoj pobjedi. Malo tamo da strada sudija. 31-25 kraj utakmice, pobjeda reprezentacije Bjelorusije u Tuzlanskom Mejdanu. Kao što rekao malo prije, treba biti sportista, treba biti džentlmen, pružiti ruku. Bjelorusija je večeras bila mnogo bolja u Tuzlanskom Mejdanu. Poveli smo samo na samom početku 1-0, 2-1. Nakon toga su Bjelorusi napravili onu seriju. Poveli sa 5-2. Uspjeli smo se vratiti samo do 8-8. U jednom trenutku imali jedan napad za vodstvo, nismo ga iskoristili, Bjelorusija je malo po malo se vraćala u igru i na kraju sa 17-12 rješila prvo poluvrijeme u svoju korist, onda u drugih 30 minuta onako mirno, lagano, sigurno, rutinski su priveli utakmicu kraju. Kuleš i Šilović su bili izuzetno raspoloženi, zajedno 14 golova ova dva vanjska igrača.